Deseti dan protesta u Zvečanu, vojnici KFOR-a, bodljikava žica i radnici opštine, koji se upisuju u svesku, iako im je već drugu sedmicu, onemogućeno da dođu do svojih kancelarija koje su zauzeli specijalci takozvane kosovske policije. Ispred žice, koju su kasnije delimično uklonili pripadnici KFOR-a, mali maturanti, pročitali su svoj proglas u kojem traže da im se omogući normalno detinjstvo i da se zaustavi eskalacija sukoba kako bi mogli da proslave kraj školske godine i maturu. Nismo ovako zamišljali kraj školske godine. U našem Zvečanu nasilje, bodljikave žice, neki naoruženi ljudi. Nema radosti i lepote na ovako tužnom mestu. Nas su učili da se sloboda ne bira, da je sloboda dodeljena rođenjem i da je to prirodno za sve ljude. Dakle, sloboda znači da možemo slobodno da se krećemo, a mi to ne možemo. O situaciji na Kosmetu predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa poslanikom nemačkog Bundestaga Peterom Bajerom. Upoznao ga je sa trenutnim stanjem i poručio da Srbija ostaje posvećena politici mira i regionalne stabilnosti. Situacija usled konstantnih, jednostranih poteza i provokacija Prištine nepotrebno eskalira. Premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti uporno izbegava ispunjavanje obaveza preuzetih briselskim sporazumom, što se pre svega odnosi na formiranje zajednice srpskih opština, a što bi Srbima na Kosovo i Metohiji donelo osjećaj sigurnosti. A večeras u Prištinu stižu specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak i američki zaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar. Oni će pratiti evropske i američke pozive Srbiji i Kosovu da momentalno deeskaliraju situaciju i preduzmu korake za održivo rešenje, a platforma za traženje tog održivog rešenja je dijalog kojim posreduje Evropska unija. Mi smo uvek spremni da uputimo poziv i budemo domaćini dijalogu sa predsjednikom Vučićem i Albinom Kurtijem kada se steknu uslovi i kada se obojica slože, ali u ovoj fazi najvažnija je deeskalacija. Očekuje se da Lajčak i Escobar posete i sever Kosmeta, a sutra će u Beogradu razgovarati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem.